I ove godine Obrenovac će biti jedan od domaćina 15. međunarodne biciklističke trke Beograd-Banja Luka. Zbog prolaska biciklista u četvrtak 22. aprila i petak 23. aprila doći će do potpune obustave saobraćaja u pojedinim delovima grada. U četvrtak 22. aprila od 11 časova doći će do potpune obustave saobraćaja na putu Obrenovac-Beograd i od Obrenovca do Šapca. Biciklisti će se kretati ulicama Miloša Obrenovića, Ljubene Nadovića i Vojvode Mišića. U petak 23. aprila od 10 časova saobraćaj će biti obustavljen u centru grada. Start trke je u 11 časova i biciklisti će krenuti sa gradskog trga ka ulicama Miloša Obrenovića, Vojvode Mišića, Ljubene Nadovića i Kralja Petra I. Druga etapa trke počinje u 12 časova, također sa gradskog trga, tako da će se biciklisti kretati istom trasom, a zatim nastaviti ka Šapcu Šabačkim putem, koji će također biti zatvoren za saobraćaj. Normalizacija odvijanja saobraćaja očekuje se posle 14 časova.